Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Predsjedavajući savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija i ministar za ljudska prava i izbjeglice u savjetu ministara Miloš Lučić razgovarali su u Vlasenici sa načelnikom Miroslavom Kraljevićem o načinima pomoći ovoj opštini i razvojnim projektima, a zatim su obišli lokaciju gdje se gradi stambena zgrada za smještaj raseljenih i izbjeglih. Ministar Lučić kaže da se izgradnja zgrade finansira u sklopu regionalnog stambenog programa uz 20% učešća opštine Vlasenica, a vrijednost radova je oko 1.020.000 konvertibilnih maraka. Ova zgrada se finansira u sklopu regionalnog stambenog programa, to jeste Evropske unije kao najvećeg donatora, i važno je napomenuti da lokalne zajednice, to jeste opštine, učestvuju sa 20% svojih sredstava, to jeste obezbeđivanje projektne dokumentacije, priključaka i svega ostalog drugog. Važno je napomenuti da je isto tako regionalnim stambenim programom program socijalnog zbrinjavanja i da ova zgrada koja se nalazi za mene ostaje u trajnom vlasništvu lokalne zajednice. Ono što mogu napomenuti jeste da su u toku će se biti raspisan javni poziv kroz koji ćemo opština aplicirati, a Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice će pomoći na taj način da ćemo na naselje koje se nalazi izbjegla lica pokušati da riješimo i asfaltiramo prismni prilazni put. Ovo nisu jedini projekti, ima još projekat koji je adaptacija 28 objekata koje nisu bilo mogućnost porodice raseljene izbjeglica da završi, tako da i ministarstvo pomaže kroz taj program. Isto tako želim da naglasim da je u proteklom periodu preko 3 miliona konvertibilnih maraka od strane ministarstva uloženo na teritoriju područja opštine Vlasenica. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević kaže da je plan da zgrada kolektivnog stanovanja bude završena do kraja godine i napominje da još 150 porodica iz kategorije izbjeglih i raseljenih čeka na rješenje stambenog pitanja. Naš zadatak je da uradimo komunalnu infrastrukturu, da sredimo ovaj objekat, da uredimo. Plan je da ovaj objekat bude završen do kraja godine. Činjenica također da je bilo određeni problema na samom početka poslova. Određene stvari nisu bile usklađene projektom i zemljištem na kojem se mi nalazimo. To je dosta vremena uzelo. Naravno, Vlasenica je prostor gdje se može graditi 6-7 mjeseci. Ovdje su velike zime, velike snegove, tako u zimskom periodu se ne može raditi. Onda smo imali problem virusa korona, gdje jednostavno radnici nisu bili prisutni, nije moglo se raditi, takve su mjere bile, mi smo se pridržavali svega toga i ovaj objekat će biti završen. Također, ono što je bitno napomenuti, zajednički sredstava sa nivoa BH ide 28 kuća sanacija, također porodice izbjeglih i raseljenih lica i povratnika. 28 kuća, tu su u završnoj fazi je tenderska dokumentacija i treba da se raspiše konkurs za izvođača. To je na neki način, dosta toga će biti riješeno, ovaj objekat iza nas i tih 28 kuća. Ono što je još treba napomenuti, da imamo oko 150 porodica u Vlasenici koje nemaju riješeno stambeno pitanje, koje su također iz populacije raseljenih lica, gdje je neophodna podrška institucija sa nivou BH. Moramo također naglasiti da sve ove projekte do sada koje smo radili, imali smo bezrezervnu podršku Vlade Republike Srpske, predsjednika Dodika i svih ljudi koji znače slovo Republike Srpske i znaju kako smo mi problemima. Mi smo mala opština, nerazvijena opština, i bez podrške viših institucija zaista ne možemo ići dalje. Također treba napomenuti da ovo naselje Toplik 1, 2, 3, 4, gdje je uglavnom izbjegličko stanovništvo, gdje imamo dosta problema kada je pitanje infrastruktura, to jest putevi, ulice. Danas smo razgovarali oko toga i očekujemo također podršku kad su u pitanju ulice u gradu i ulice, znači prvenstveno na ovom naselju Toplik. Očekujemo podršku i nadamo se da ćemo to što stignemo u ovoj godini, što ne u narednoj godini, da završimo. Na polju infrastrukture nedavno je nekoliko ulica u ovom naselju asfaltirano, što su mještani sa radošću dočekali. Milano i Slavko. Mi ovdje živimo oko 30 godina. Evo, to je naša ta ulica lijeva. Bili smo u problemima, nismo imali struje, nismo imali vodi, nismo imali puta. I sada nemamo kanalizacijne mreže, ali valjda će biti i to. Sad smo skroz sretni i ponosni kad imamo ovaki put i ovaki prilaz, jer je uslovi bili nikakvi. Mi smo bili bez struje, da smo stožine pobijali.
Sad je ovo, hvala svima koji su nam pomogli da uradimo. Šta sad je sve urađeno? Sad urađen je asfalt nam, urađena nam je struja, urađena je rasvjeta, imamo vodu pravo odgovarajuće, cijevi, vode uvijek ima, ako je neki kvar, nije ni bitno, to se sanira koji ostalim narodom. I hvala svima, mi smo sad ponosni. Kovačević Stefan iz Lasenice, živim u naselju Toplik 4. Naselje Toplik je jedno od najbrojnijih naselja u našoj opštini, broji oko 1500 stanovnika. Imamo jako mnogo ulica koje nisu još uvijek asfaltirane, ali načelnik je dao obećanja i on svoje obećanja ispunjava. Znači, uprkos ovom virusu, ovom pandemiji koji je zahvatio čitav svijet, on je našao sredstva da ispuni svoja obećanja. Znači, infrastruktura se radi, gradi, mogu slobodno da kažem da je Toplik jedno od najvećih i Vlasenica jedno od najvećih gradilišta u regiji. Pa za mene infrastruktura znači, ljudi ne mogu da žive u prašini, ne mogu da žive u nekim lošijim uslovima, jer ovo su generalno loši uslovi za život. Neki ljudi su čak u ovom dijelu, ovdje možete vidjeti ovu ulicu, čekali na asfalt 20 godina. Za njih je to veliki plus i mnogo su srećni zbog toga. Realizacija projekata kojima će se nastaviti stvarati bolji uslovi za život mještana vlaseničkog naselja Toplik, ali i opštine Vlasenica, imaće podršku i od Savjeta ministara Bosne i Hercegovine u dijelu koji bude u nadležnosti zajedničkih institucija, kaže predsjedavajući Savjeta ministara BiH Zoran Tegeltija. A to je prije svega položaj izbjeglih raseljenih lica i povratnika. Za te ljude je važno riješiti stambeno pitanje, ali pored toga važno je riješiti i pitanje njihove infrastrukture, da ljudi imaju pristojne ulice, rasvjetu i sve ono što je potrebno za takva naselja. Mi ćemo zaista u maksimalno izdvojiti sredstava onoliko koliko imamo za potrebe opštine Vlasenice, da bi ljudi koji žive u ovim naseljima imali adekvatne uslove za život. I naravno treća stvar i najvažnije pitanje za ljude koji se vraćaju i koji su došli ovdje kao izbjegla raseljena lica jeste pitanje da imaju posla. I to je neka zajednička priča koju mora raditi opština, Vlada Republike Srpske i Savjet ministara kako bi i Vlasenici bilo veći broj zaposlenih. Ja sam izuzetno zadovoljan projektima i ambicijama koje je iskazala lokalna uprava, jer bez ambicioznih projekata nema ni njihove realizacije i siguran sam da ćemo u narednih godinu, dvije dana riješiti najveći broj smještaja izbjeglih raseljenih lica i da ćemo infrastrukturu u izbjegličkim i naseljima dovesti na nivo infrastrukture koje imaju ostali stanovnici grada Vlasenica. Kraljević, Tegeltija i Lučić posjetili su i gradilište pravoslavnog hrama u naselju Toplik. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.